Sistem sala Prirodno-matematičkog fakulteta opremljena je najsavremenijim kompjuterskim klasterom i telekomunikacionom i serverskom opremom koje će održavati mrežu i sve elektronske servise PMF-a, ali i predstavljati laboratoriju koja će omogućiti povezivanje privrede, u ovom slučaju automobilske i elektroindustrije, sa IT stručnjacima. Ideja je da ako nekome treba neki servis, da nešto napravi neku simulaciju, da nešto izmodeluje, a to ne zna kako da uradi u svom domenu, onda može da se kroz tu laboratoriju da pronađe odgovarajućeg partnera koji će mu pomoći kako strukom, tako i znanjem. Sistem sala zapravo je rezultat dva međunarodna projekta u kojima učestvuje PMF. Jedan je Scopus projekt, to je neka vrsta bilateralne saradnje između Švajcarske i to je konkretno jedan švajcarski federalni institut tehnologije iz Lozane i naše institucije i vrednost tog projekta je bila 90.000 evra i drugog projekta INO HPC. Sistem sala značajna je kako za uspostavljanje saradnje privrede i IT sektora, tako i za profesionalno usavršavanje studenata Prirodno-matematičkog fakulteta, čije je informatičko znanje, kako je podsjetila dekanica Milica Pavkov-Hrvojević, prepoznato na tržištu, o čemu svedoči i saradnja fakulteta sa brojnim IT kompanijama sa kojima je samo tokom prošle godine fakultet sklopio 15 ugovora.